I u Agenciji za privatizaciju Tuzlanskog kantona u ovoj godini očekuju probleme financijske prirode zbog usporenog tempa privatizacije na nivou kantona. Malo toga se prodaje, a treba nastaviti postojeće aktivnosti na zaštiti domaće imovine kroz sudske postupke u Bosni i Hercegovini, ali i inostranstvu, odnosno zemljama nastalim raspadom bivše Jugoslavije. Ono što je bitno navesti jeste da smo prošle godine uspjeli postići dogovor sa vladom Tuzlanskog kantona u smislu da se obezbijedi jedna tranša od 250 maraka preko eskrov računa. Taj račun je i ranije punila kantonalna agencija za privatizaciju. Sada očekujemo dakle usvajanje financijskog plana i programa rada od strane našeg upravnog odbora, a onda to treba da verifikuje vlada Tuzlanskog kantona, odnosno ministarstvo financija, da nam pusti tu tranšu i to će obezbijediti finansiranje do kraja ove godine. Vezano za narednu godinu, iskreno se nadamo da ćemo uspjeti nešto uraditi po pitanju EU integracija u smislu da dobijemo određenu podršku strane EU i drugih donatora kako bi napravili ured za integracije, nešto što je bila skupštinska inicijativa od dva poslanika i što mislim da se može zaista realizovati. Agencija za privatizaciju Tuzlanskog kantona pokušat će prodati objekte koji su bili dijelom imovine preduzeća sa područja Brčko distrikta, Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Najvjerovatnije da će to biti neki od objekata sa područja Tuzle ili Gradačca, jer su već iskazani interesi s različitih strana, navodi Čavalić. Planiraju pripremati postupke prodaje imovine iz pasivnog podbilansa, dok dodaju priprema prodaje veterinarskih stanica i javnih komunalnih preduzeća ovisi od viših organa vlasti. Svakako imamo preko 38 poduzeća koje se nalaze u registru poduzeća za privatizaciju, dakle nisu skinuta, vjerovatno se u narednom periodu mogu prodati, posebno ona koja imaju nekakvu tržišnu perspektivu. U Agenciji za privatizaciju Tuzlanskog kantona za sad imaju 8 zaposlenih, a troškovi rada u ovoj godini trebali bi iznositi 365.000 konvertibilnih maraka.